Dana 24.5.2024. godine petak u prostorijama opštine Krupanj održana je 14. sednica opštinskog veća opštine Krupanj sa početkom u 12 časova. Za ovu sednicu predložen je dnevni red od 12 tačaka. Prva tačka dnevnog reda bila je usvajanje zapisnika sa 9. i 10. sednice opštinskog veća opštine Krupanj. Jednoglasno je usvojen zapisnik sa 9. sednice opštinskog veća opštine Krupanj održane dana 8.4.2024. godine, kao i zapisnik sa 10. sednice opštinskog veća opštine Krupanj koja je telefonskim putem održana 12.4.2024. godine u 11 časova. Druga tačka dnevnog reda jeste raspisivanje javne rasprave o nacrtu programa razvoja turizma opštine Krupanj za 2024-2028. godinu. Program razvoja turizma opštine Krupanj po prvi put je urađen ovaj krovni dokument razvoja turizma u opštini Krupanj. Javna rasprava će trajaće 15 dana. Jedan dan će biti održana sednica u velikoj sali opštine Krupanj, o čemu će svi zainteresovani naknadno biti obavešteni. I ja ovom prilikom koristim priliku da pozovem sve sugrađani, sve one koji su zainteresovani kada je reč o turizmu, da se uključe i da svojim predlozima, savjetima, sugestijama sačinimo što kvalitetniji dokument programa razvoja turizma opštine Krupanj 2024-2028. godine koju je opština Krupanj radila u saradnji sa regionalnom razvojnom agencijom Podrinja, Podgorine, Rađevine iz Loznice. Treća tačka dnevnog reda jeste izveštaj o radu Crvenog krsta za Krupanj za 2023. godinu. Ono što je evidentno jeste da je Crveni krst i u 2023. godini aktivno sprovodio svoj program, veliki broj aktivnosti, veliki broj mladih volontera koji su uključeni u rad Crvenog krsta i koji na taj način razvijaju svoje osjećaj humanosti i empatije prema drugim ljudima. I ja se nadam da će Crveni krst i u ovoj godini nastaviti da vredno obavlja poslove koji su predviđeni njihovim programom i da će na takav način pomoći velikom broju naših sugrađana. Zatim, četvrta tačka dnevnog reda jeste izveštaj Crvenog krsta Krupanj o izvršenju prihoda i rashoda za period od 1. januara 2023. do 31. decembra 2023. godine. Prema ovom izveštaju ukupni prihodi Crvenog krsta u 2023. godini bili su 3.785.965 dinara, od čega prihodi iz budžeta opštine 2.999.868 dinara, prihodi iz budžeta Crvenog krsta Srbije 689.087 dinara i sopstveni prihodi i rashodi 97.010 dinara. Što se tiče rashoda za 2023. godinu, rashodi su 3.771.927
hiljada dinara. Ono o čemu smo razgovarali kada je reč o sopstvenim prihodima Crvenog krsta jeste činjenica da Crveni krst sopstvene prihode najviše pribavlja od prihoda od članarine, koja je na godišnjem nivou 100 dinara, koju plaćaju svi zainteresovani građani opštine Krupanj. Ja evo koristim priliku da pozovem sve da na taj način, simbolično, cifrom od 100 dinara na godišnjem nivou podržimo rad Crvenog krsta opštine Krupanj, s obzirom da sva ta sredstva od sopstvenih prihoda se usmeravaju na naknade solidarnih pomoći i druga davanja nezaposlenim licima, zatim deci koja plaćanje kuhinje u školi, tako da još jednom da pozovem sugrađane da na ovaj način pomognemo funkcionisanju Crvenog krsta. 5. tačka dnevnog reda bila je narativni izveštaj Centra za socijalni rad 21. septembar Krupanj za 2023. godinu sa finansijskim izveštajem. Što se tiče finansijskog stanja za 2023. godinu, domsko odeljenje za smeštaj starih lica i penzionera, ukupno prihodi su iznosili 72.057.324 dinara, od čega su prihodi od smeštaja korisnika 14.085.113 dinara, prihodi od Republičkog fonda zdravstva 9.085.502 dinara, prihodi od Republike za delatnost 37.620.377 dinara, to se odnosi na zarade i materijalne troškove, prihodi od opštinskog budžeta za materijalne troškove centra i usluge privremenim poslovima za proširena prava, odnosno jednokratne pomoći, 11.266.332 dinara, što dovodi do zbirne cifre od 72.057.324 dinara kao prihodna strana Centra za socijalni rad sa domskim odeljenjem za smeštaj starih lica i penzionera. Što se tiče rashoda, rashodi za 2023. godinu iznose 72.061.032 dinara. Manjak prihoda u 2023. godini je 3.708.000 dinara, ali s obzirom da je iz prethodne godine preneto 1.521.881.000 dinara, to ostaje da se u narednu godinu prenese sopstvena sredstva 1.339.821.000 dinara, od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje 178.352.000 dinara, odnosno ukupno 1.518.173.000 dinara za prenos u narednu godinu. 6. tačka dnevnog reda bila je izveštaj o radu Biblioteke Politika Krupanj za 2023. godinu. 7. tačka dnevnog reda jeste izveštaj o izvršenju prihoda i rashoda Biblioteke Politika Krupanj za 2023. godinu. Planirana sredstva za 2023. godinu budžetom opštine
Krupanj bila su 20.965.948 dinara, dok izvršenje budžeta za 2023. godinu bila je 18.678.889 dinara, od čega najviše sredstava odlazi za plate, dodatke i naknade zaposlenih, ukupno 8.463.528. Također, veliki iznos se odnosi na energetske usluge, dakle, električna energija i nabavka mazuta u iznosu od 2.490.397 dinara, kao i na ostale opšte usluge, angažovanje lica ugovorom o delu, kao i usluge obrazovanja, kulture i sporta, 1.578.100 dinara za angažovanje pozorišnih predstava u 2023. godini. Što ukupno iznosi 18.678.889 dinara, koliko je izvršenje budžeta za 2023. godinu kada je reč Biblioteka Politika Krupanj. 8. tačka dnevnog reda bila je predlog odluke o raspodeli sredstava po konkursu za finansiranje, sufinansiranje programa projekata Udruženja građana u oblastima od javnog interesa za 2024. godinu. Komisija koju je formirao predsjednik opštine Krupanj vrednovala je pristigle programe. Ukupno je pristiglo 21 predlog programa ili projekata Udruženja građana u oblastima od javnog interesa za 2024. godinu, od čega je 20 udruženja dobilo sredstva. Jedino udruženje koje nije dobilo sredstva jeste udruženje penzionera. Komisija nije predložila da se finansira iz razloga što je nedostajala odluka nadležnog organa udruženja o usvajanju programa rada projekta za tekuću godinu, što su računi udruženja u blokadi i na kraju ono što se budžetom projekta tražilo za finansiranje su i navođeni dugovi udruženja, što je samim konkursom striktno navedeno da se ne mogu finansirati zaostala dugovanja. 9. tačka dnevnog reda je izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnog preduzeća Put Krupanj za period od 1. januara 2024. do 31. marta 2024. godine. 10. tačka dnevnog reda je rešavanje po žalbi stanice Zeljić iz Lipenovića na rešenje komunalne inspekcije opštinske uprave opštine Krupanj od 20.3.2024. godine. 11. tačka dnevnog reda je razmatranje po zahtjevima i 12. tačka je bila razno, rad 14. sednice opštinskog veća opštine Krupanj za 24.5.2024. godine okončan je u 14 časova i 42 minuta i ja se ovom prilikom zahvaljujem svim članovima veća koji su danas učestvovali u radu.